Podgorica je grad sporta i to kada tvrdimo više ne moramo da pričamo ni o velikim rezultatima, ni o odličnoj infrastrukturi, već i o organizaciji ozbiljnih međunarodnih događaja. Od velikih takmičenja koje smo ugostili izdvajaju se olimpijske kvalifikacije za rukometašice i veliki uspjeh lavica, koje su u konkurenciji Rumunije i Norveške stigle do plasmana u Tokiju. Da je Podgorica pravi domaćin svjedoči i što se u našem gradu održao olimpijski predkvalifikacioni turnir za rukometaše. Za Tokio su se borile vele sila Norveška uz Brazil, Čile i Južnu Koreju. Košarkaši i košarkašice po pravilu u Podgorici traže plasma na velika takmičenja, a FIBA je nedvosmisleno pokazala da ima puno povjerenje uslova u našem glavnom gradu time što je dala organizaciju više kvalifikacionih turnira. Tako smo mogli da gledamo i Francuze, Njemce, Britance, Islanđane, Dance u konkurenciji košarkaša, te veliko slavlje naših košarkašica poslije pobjeda nad Švedskom i Izraelom, kojim smo osigurali šesti uzastopni Eurobasket. Uspješno su organizovane i regionalna takmičenja poput završnog turnira ABA 2 lige na kom je naš studentski centar donio i sportsku radost osvajanjem trofeja kojim se plasira u regionalnu elitu, pa je Podgorica postala grad sa dva tima u ABA ligi. Sreću je Podgorica donijeli vaterpolistima Jadrana koji su na podgoričkom bazenu izborili plasman u drugu rundu kvalifikacija za Ligu šampiona. Krem je okupio i karate kup šampiona, kao i tradicionalni kup oslobođenja, pa taekwondo Montenegro Podgorica Open, ali i više velikih takmičenja za mlađe kategorije, poput Evropskog kadetskog prvenstva za odbojkašice i rukometašice. Podgorica je okupila veliki broj plivača i plivačica iz zemlje, regiona, ali i Evrope, na Montenegro Openu, koji se u okviru proslave 13. jula organizuje na našem otvorenom bazenu. Trčalo se kroz Podgoricu u više sjajnih manifestacija. Podgorica Millennium Run postavila je standard visoko i trebalo bi da bude prepoznatljivi atletski izazov glavnog grada. Maraton u okviru Millennium Runa, posebna je atrakcija, pokazao je Podgoricu u punom svjetlu od Sahat Kule, džamija, sokaka, modernim bulevarima do vinograda i nazad do modernog srca Podgorice, mosta Millennium. Tradicionalno organizovana i najstarija sportska manifestacija, memorijal Veliša Mugoša. Košarka 3x3 opet je našla svoje mjesto, ovog puta na trgu Svetog Petra Cetinskog. Uz podršku Sekretarijata za kulturu i sport glavnog grada, uživali smo u potezima majstora pod obručima. Podržali smo i trijatlon Podgorica 2021. koji je osmišljen kao sportska, ali i turistička manifestacija, organizovana je uz našu podršku i Regionalna liga za košarkaše u Kolicima. Sa velikim ponosom predstavljamo i projekte u kojima smo bili potpuno posvećeni djeci. Žogarija je već 12 godina nezaobilazan dio sportskih manifestacija u glavnom gradu. Dječaci i djevojčice uzrasta od 8 do 10 godina družili su se i nadmetali u velikom broju disciplina. U saradnji sa savezima promovisali smo i sport u školama. Kroz program Atletiku u školama i Dječija odbojka približili smo djeci dva vrlo značajna praktično-bazična sporta. Organizovana je tradicionalno i Liga osnovnih škola u oktobru i novembru za 17 škola i preko 800 učesnika. U sklopu proslave Dana oslobođenja Podgorice 19. decembra sekretarijat svake godine organizuje veliki broj manifestacija. Ove, u saradnji sa partnerima, 12. put smo bili organizatori manifestacije Srednjoškolci Podgorici. Upriličili smo tradicionalno međunarodni karate, džudo, stonotenijski i rukometni turnir, lokalni futbalski, šahovski i odbojkaški, otvorene časove gimnastike, najstariju atletsku trku, memorijal Veliša Mugoša, dane rekreacije i biciklističku turu stazama Podgorice. I decembar je u znaku sporta bez dileme. Analize su pokazale da djeca školskog uzrasta mnogo manje se bave sportskim aktivnostima tokom raspusta. Odgovorili smo organizacijom školskog sportskog raspusta, besplatnim sportskim sadržajima pokušali smo da aktiviramo što više djece koja se inače ne bave sportom. Za dječaki i djevojčice koji već jesu sportisti, glavni grad je organizovao kamp perspektivnih sportista. 7 dana na Kopaoniku boravilo je 80 takmičara iz 5 sportova. Futbala, košarke, rukomet, odbojki i judoa. To je bio 15. kamp u organizaciji Sekretarijata za kulturu i sport glavnog grada. Također, prvi put u saradnji sa organizacijom SportFem organizovali smo konferenciju Sport iz drugog ugla. Relevantni predavači odgovorili su na mnoga pitanja, a izuzetno zainteresovana publika pokazala da ova priča ima perspektivu. Sa novim licima otvorit ćemo nove teme u 2022. Sekretarijat za kulturu i sport glavnog grada posebnu pažnju posvetio je promovisanju sporta i rekreativcima.
pa je tako bio partner u organizaciji više događaja koji su za cilj imali promociju važnosti bavljenja sportom, poput Evropske nedjelje mobilnosti i sporta, fitness dana Podgorice, olimpijskog dana. Podgorica je ovog ljeta imala 13 predstavnika na olimpijskim igrama, među njima i 10 rukometašica koje su predvodile našu selekciju do 6. mjesta. Marija Vuković, koja skače za atletski klub Podgorica, plasirala se u finale skoku vis i tamo osvojila 9. mjesto. Član istog kluba, Daniel Furtula, nije se domogao finalu bacanju diska, kao ni naša strelkinja. Jelena Pantović iz streljačkog kluba Centar u disciplini 10 metara vazdušni pištolj. Veliki je, međutim, uspjeh bio i sam odlazak u Tokiju. A pred početak igara u Tokiju dočekali smo i lijepe vijesti iz Poljske. Sjajna paraolimpika Maja Rajković, članica atletskog kluba Osi Vihor, osvojila je bronzu na evropskom prvenstvu u bacanju koplja za osobe s invaliditetom. Karatisti su nas navikli na uspjehe, a muška ekipa u borbama mahom iz podgoričkog omladinca osigurala je srebrnu medalju na evropskom prvenstvu, na kom se bronze domogla i naša Jelena Maksimović. Dejan Vukčević osvojio je zlato na evropskom prvenstvu u jiu-jitsu, zatim bio srebrni na šampionatu planete, medalju su iz Abu Dhabija nam donijeli još Aleksandra Popović i Vuk Dragutinović. Fudbaleri budućnosti 5. put postali su šampioni države, a isto je za nogom pošlo i futsalerima Titograd. Dominaciju u domaćim okvirima potvrdili su košarkaši budućnosti Voli i rukometašice budućnosti Bemax. Uspješnu godinu imaju i plivački vaterpolo klub Budućnost uz poseban rezultat vaterpolista rođenih 2009. koji su osvojili kup Crne Gore. Velikim ulaganjem u infrastrukturu građanima je omogućeno da se bave sportskim aktivnostima širom glavnog grada. U avgustu 2020. predstavljen je u novom ruhu i stadion malih sportova. Kod sportskog centra Morač otvoreni su tereni za odbojku i mali fudbal. Rekonstruisana je sportsko-rekreativna zona Tološke šume, koja je, zahvaljujući kompaniji Bemax, dobila novu sportsko-rekreativnu zonu sa trim stazom, stazom za pješake, biciklističkom stazom, stanicom opremljenom spravama za vježbanje, dva košarkaška terena pod reflektorima i dječje igralište. Formirana je slična zona i na Staroj Zlatici. Park šuma Zlatica sa najdužom trim stazom u Crnoj Gori u prethodnom periodu znatno je estetski oplemenjena sadržajima za sport, rekreaciju i odmor. U svim naseljima Podgorice rekonstruisani su ili izgrađeni tereni sa vještačkom podlogom za mali fudbal, kao i poligoni za košarku, a na zahtjev građana postavljeni su i stolovi za stoni tenis i šah. Nekadašnja sportska dvorana Venom postala je novi dom borilačkih sportova, a počeli su radovi i u rekreativnoj zoni preko puta kompanije 13. jul plantaže. Poklonjene su komplet trenerki i putne torbe, karate i kickboks klubovima sa područja glavnog grada, dok su fudbalski klubovi dobili dresove, šorceve i gete. Brinuli smo i u tom periodu o potencijalnim olimpijcima. Neki su kasnije ugledali svjetlo Tokija. Marija Vuković, Marina Raković, Nana Dulović, Mario Hodžić, Miloš Spajić, Marijana Goranović, Luka Bakić, Daniel Furtula i Jelena Pantović zavrijedili su finansijsku podršku u olimpijskoj godini. U 2021. sekretarijat je sa partnerima organizovao humanitarne fudbalske turnire za pomoć porodici Vukadinovića Konika, kao i porodicama tragično nastradalih navijača budućnosti Miljana Bobičića i Marka Lazarevića. Također, kompletan fond od kotizacija za basket turnir 3x3 Montenegro otišao je na adresu javne ustanove za smještaj, rehabilitaciju i resocijalizaciju korisnika psihoaktivnih supstanci Podgorica, a u okviru humanitarne trke u sklopu našeg Millennium Runa kotizacije su uplaćene na račun fondacije Budi Human. Nastavit ćemo da ulažemo, budemo na usluzi svim sportistima i klubovima koji na pravi način predstavljaju glavni grad.